Lijep pozdrav svima dragi pratitelji i dobrodošli u još jedan vlog na mom YouTube kanalu i dobrodošli u još jedan vlog sa utakmica Bosne i Hercegovine. Danas smo u Zenici, kao što vidite vrijeme je predivno, nadamo se da će tako biti i večeras nakon utakmice atmosfera. Već je Zenica preplavljena navijačima, tako da sam ja morao ovamo ovaj najveći park u Zenici da dođem kako bi vam se javio na početku vloga i najavio ovaj vlog. Tako da idemo sada polako ulicama Zenice da vam snimim malo atmosferu. Poslije ćemo snimati Corteo BH Fanatikosa, a onda i samu utakmicu i atmosferu na utakmicu. Bosnu moju, dajemo krv svoju. Šta očekujete od večerašnje utakmice? Sve osim pobjede, loše. Nadam se da će biti dobro. Šta mislite? Mi smo uz BH reprezentaciju, gdje god da igraju, gdje god da navijamo svim srcem. Šta mislite, da li će domaći teren utjecati na naše igrače? Ja mislim da ćemo im dati dovoljno snage da pobjedimo ove dvije utakmice i da odemo na evropsku prvenstvo. Ko bi po vama mogao biti strijelac večeras? Ko bi mogao biti strijelac? Nadamo se Jack da bi nam mogao pomoći. Jedino on još ko može. Janić, tu i tamo. Šta očekujete od večerašnje utakmice? To očekujemo da pobijedimo rezultat 3-1, Denver, Jack, Janić. Šta mislite, ipak naš teren, naši navijači, da li će to biti presudan faktor? Vlada već je u furiji, grad je pun, šta očekivate se pobjede? Hoće li to završiti u regularnom toku ili? Ja se nadam regularno. 2-1 za Bosnu, naravno. Čeka 2 gola. Šta mislite, domaći je teren, domaći navijači, da li će to biti prednost? Publika 12 igrao čovjek, ponovnik, to je to. Napravili smo intervju sa par navijača, kao što ste mogli vidjeti, većina navijača je optimistična, tako da svi se večeras u Zenici nadamo pobjedi i nadamo se napokon jednom dobrom iskoraku naše fudbalske reprezentacije i nadamo se odlasku na taj Euro prvi puta u historiji. Siđi dole na ulicu, siđi na ulicu dole! Oh!
pozdraviti reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Vaš domen sa brojem 12, Ibrahim Šetić. Broj 3, Denis Hadžikanović. Broj 4, Jusuf Gazibinović. Broj 5, Sead Kolašinac. Broj 7, Amar Dedić. Broj 8, Rade Krunić. Dame i gospodo, sa brojem 11, kapitan naše reprezentacije, Edin! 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 Broj 13, Gojko Cimirov. Broj 16, Aneo Ahmetkođić. Broj 20, Haris Hajradinović. I sa brojem 23, Ermedin Demirović.
Čeki, mora se. Thank you.
Ana Kukočić, Amira Kukočić i Karis Vajdanović. Vidimo se Mirolim Bjanić i Ana Kukočić. Sim, kušnik, poslije, hrvatsko. Međutim, te izmene koje su bilo uslovljene povredama,
su dosta toga promenili.